Narodna skupština Srbije potvrdila je danas mandate novim poslanicima, čime je konstituisan novi saziv parlamenta. Sednicom koja je počela u 10 sati predsedavao je najstariji poslanik Vladeta Janković sa liste Ujedinjeni za pobedu Srbije. Sutra će na dnevnom redu biti izbor predsednika Narodne skupštine, potpredsednika, imenovanje generalnog sekretara, kao i izbor članova radnih tela i članova stalnih parlamentarnih delegacija u međunarodnim institucijama i organizacijama. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Kosova Aljbin Kurti dobili su poziv od šefa evropske diplomatije Giuseppa Borelja da dođu u Brisel i nastave dijalog o svim otvorenim pitanjima, potvrđeno je Radiju Slobodne Evrope iz evropskih izvora. Izvori u Briselu upozoravaju da su tenzije direktna posljedica nedostatka volje lidera da sednu za sto i nastave briselski dijalog. Zvaničnici u Briselu su podvukli da je bilo planirano da se održi nova runda na nivou lidera pre početka letnjih odmora u Europskoj uniji. Zbog te činjenice mi sad imamo tenzije. Tenzije koje imaju potencijal eskalacije jer mi imamo ponovo tačku paljenja. Svaki odgovorni političar bi seo u avion i došao što je pre moguće u Brisel da bi pronašao rješenje, rekao je za Radio Slobodna Evropa jedan evropski zvaničnik koji je želeo da ostane anoniman. Kako je potvrđeno u Briselu, predstavnici Evropske unije su bili u stalnom kontaktu sa Prištinom i Beogradom u toku nedelje 31. jula, dok su trajale tenzije zbog odluke kosovske vlade o izdavanju ulazno-izlaznih dokumenata za sve građane Srbije koji ulaze na Kosovo. Kosovski premijer Aljbin Kurti rekao je danas da će odluka o reciprocitetu za dokumente iz Srbije biti odložena čim se uklone sve barikade koje su postavili Srbi na severu Kosova, prenosi Koha. Kurti je na zajedničkoj konferenciji za medije sa ministrom unutrašnjih poslova Dželjalom Svečljom rekao da postoji 9 barikada na prelazima Jarinje i Brnjak i putevima koji vode ka tim prelazima. Jarinje i Brnjak su i dalje zatvoreni jer su putevi koji vode tamo i dalje blokirani. Na ostalim mestima na graničnim prelazima se izdaju ulazno-izlazne isprave. Vlada Kosova ponavlja obećanje da će kada se uklone barikade na severu, primjena dve vladine odluke biti odložena do 1. septembra 2022. Severno od Ibra ima ukupno 9 barikada i očekujemo da će sve one biti uklonjene danas. Naše mere su za zakonitost i demokratski poredak. Ne preduzimaju se nikakve mere na osnovu etničkog identiteta, rekao je Kurti. Kosovska vlada donela je sinoć odluku o odlaganju mere reciprociteta na zahtev ambasadora Sjedinjenih Američkih Država na Kosovu Jeffrija Hoveniera, koji se pre toga sastao sa kosovskom predsjednicom Vjosom Osmani i premijerom Aljbinom Kurtijem. Albanski premijer Edi Rama danas je povodom najaktuelnijih dešavanja na severu Kosova pozdravio to što je Priština odložila primjenu sporazuma o reciprocitetu za 30 dana, ali naglasio i da je primjena reciprociteta njeno pravo i obaveza, konstatujući da ovakve situacije pokazuju zašto je potrebno da Kosovo priđe inicijativi Otvoreni Balkan. On je na zajedničkoj konferenciji za novinare sa španskim premijerom Pedrom Sančezom u Tirani ocenio i da je primjena reciprociteta pravo i obaveza Prištine i pozvao je predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da ne opravdava, kako je rekao, akcije određenih grupa na severu Kosova koje se iz sobstvenih razloga protive primjeni sporazuma. On je dodao da ga prijateljstvo s Vučićem ne sprečava da ima drugačije mišljenje. Španski premijer Pedro Sanchez izjavio u Tirani da je u slučaju jednostranog proglašenja kosovske nezavisnosti prekršeno međunarodno pravo i da je to stav Španije, prenosi Klan Kosova. Sanchez je na zajedničkoj konferenciji sa albanskim premijerom Edijem Ramom rekao da Španija promoviše dijalog Beograda i Prištine. Uz svo poštovanje prema mišljenju albanske vlade, mislimo da je jednostranim proglašenjem nezavisnosti, ovo je mišljenje španske vlade, da je prekršeno međunarodno pravo. To je za nas neprihvatljivo uz svo poštovanje koje imamo prema albanskom narodu. To ne znači da ne promovišemo dijalog sa Prištinom za približavanje Evropskoj uniji. Ovo je stav Španije, rekao je Sanchez. Iz manastira Visoki Dečani saopšteno je da međuetnički odnosi na Kosovu nikada nisu bili gori u poslednje 23 godine i da kosovska vlada pokazuje nespremnost da sačuva mir i Srbe na Kosovu. Na Twitter nalogu manastira Visoki Dečani objavljeno je da je usled oružane akcije kosovske policije lako moglo doći do nereda kao što se to desilo 17. marta 2004. godine kada je za dva dana spaljeno 30 srpskih crkava.
Prethodne noći mnogi kosovski Srbi, monasi i monahinje u našim manastirima molili su se za mir usred moguće oružane akcije kosovske policije kao i mogućih nereda kosovskih Albanaca. U pogromu 2004. godine za dva dana 30 srpskih crkava spalili su albanski ekstremisti. Mir se mora sačuvati, poručili su iz manastira. Kako se dodaje, vlada Kosova želi da nastavi sa politikom pretnje i diskriminacije prema Srbima na Kosovu. Iznad većeg dela zemlje pretežno sunčano, posle podne se očekuje lokalni razvoj oblačnosti, najviša temperatura od 28 do 33 stepena.